Šta jes? Nisi još skroz se popeo? Aha. Aha. Hoće li to? Hoće. Davdi, nisam siguran da hoće. Gdje si? Hajde, hajde. Nemoj padniš od ozgu. Razbit ćeš se. Bravo, da, daj sad popeni se, ustani ono kao ti si se popeo. Hajde, gdje ćeš tamo? Hajde, slide. Hajde ove strane slide. Hajde ovdje, a? Hajde, slide. Hajde. O, hajde. Nema vezi, hajde, malo je nizbrdo, hajde, to! Bravo! Jel dobro? Ajmo, smrznuo sam se ja, hajde. Živimo, sin, ajmo.